Novi Kia Stonic je atraktivan i samouveren kompaktni crossover sa pravim evropskim dizajnerskim ukusom i postao je Kia model sa najviše mogućnosti personalizacije do sada, kako eksterijera, tako i enterijera. Stonic će za Kia biti važan model u jednom od najvećih i najbrže rastućih segmenata automobila. Trenutno se u segmentu BSUV u Evropi godišnje proda 1.100.000 vozila ili oko 7% ukupnog tržišta i po očekivanjima će do 2020. godine narasti na 2 miliona vozila godišnje. Segment BSUV privlači različite kupce, 21% svih kupaca će biti iz segmenta B, 15% iz porodičnih kombi limuzina segmenta C. Vozila kao što je Stonic će privući i one koji traže zamenu za svoje kompaktne monovolumene. Kompanija Kia Motors Adria Group i njihova filijala u Srbiji Kia Auto, za novinare specijalizovanih medija koji prate autoindustriju iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, organizovali su u blizini Beograda takozvanu statičku prezentaciju svog najmlađeg modela i takmaca u prestižnom segmentu malih automobila, spremnih da ispune zahteve potencijalnih kupaca kojima vozilo ne služi samo za prevoz od A do B i za uživanje, već i za sport i za razonodu uz vrhunski komfor i najsavremenije tehnologije. Novi Stonic je pred nama, Milan Derbogosijan iz prodaje i marketinga. Milane, da li sve ove karakteristike koje ste nam predočili na ovoj prezentaciji zaista nude nadu da će ovaj novi automobil biti perjanica u kinoj ponudi u narednim godinama? Pa evo, već smo imali prilike da vidimo različite statističke podatke tokom prezentacije da ovaj segment se gotovo udesetostručio u poslednjih 6 godina na evropskom tržištu. Taj neki trend prati tržište Srbije, tako da Kia zaista ima puno opravdanje za lansiranje jednog ovakvog modela na B platformi, ali sa karakteristikama jednog SUV, odnosno zapravo pravilno bi bilo reći crossovera. Novi Kia Stonic je stigao na tržište Srbije, narednih dana će startovati prodaja i sa punim pravom očekujemo i veliko interesovanje za ovim modelom, jer kažemo, on će negde popuniti tu neku možda prazninu između standardnih automobila, B segmenta, dakle gradskih automobila i velikih crossovera kao što je recimo Kia Sportage. Evo i sami ste ovdje prikazali Rio koji smo imali priliku da vidimo prošle godine u Parizu, ove godine na našem sajmu automobila u Beogradu. Šta ih povezuje? Povezuje ih ista platforma, praktično zbog toga i ovaj naziv crossover, praktično od Ria malo podignut od tla novi Stonic. Tako je, mislim, mi smo zaista Ria hteli, iako ste ga već više puta vidjeli pa imali prilike da probate u Srbiji, mi smo Ria dovezli novu prezentaciju jer smo želeli da Stonic prikažemo kao model koji je zapravo izrastao iz Ria i nudi mnogo nekih stvari koje nudi Rio u smislu toga da je kompaktan, da je zabavan za vožnju. S druge strane, na prezentaciji ste imali prilike da vidite i šta je to što Stonic zapravo preuzima od nekih voznih karakteristika i uopšte dinamičnosti vožnje od daleko većih, dakle, brata iz familije SUV modela Kia Sportage. Upravo to smo vam prikazali na prezentaciji. Dakle, Stonic jeste neki derivat Sportage-a i Ria, iako zvuči zaista nespojivo, Kia je uspela da napravi jedan automobil koji pre svega pleni svojim atraktivnim izgledom, modernim izgledom, savremenim tehnološkim rešenjima, modernom paletom motora i svim onim karakteristikama koje kupci u BSUV segmentu, koji smo videli dolaze iz različitih segmenata i sve više se okreću ka ovoj priči, sve ovo što Stonic nudi njima će svakako biti više nego zanimljivo. Kod nas će biti na raspolaganju 3 benzinska i 1 dizel motor, čini mi se. Tako je, startni će biti 1.25 benzinski motor sa 84 konjske snage, dakle atmosferski motor, zatim slijedi 1.4 benzinac sa 100 konjskih snaga i šestostepenim menjačem. U nekom kasnijem trenutku u ponudi će nam se priključiti 1.0 turbo motor sa 120 konjskih snaga, dok boje dizela brani 1.6 common rail savremeni turbo dizel sa 110 konjskih snaga i 260 Nm obratnog momenta. Kia Stonic će biti jedan od najubedljivijih modela u tom brzo rastućem segmentu jer se može pohvaliti Kinom jedinstvenom fabričkom garancijom, ugledom marke koja proizvodi pouzdana kvalitetna vozila savremenog dizajna. Pošto se taj segment širi, valja očekivati da će Stonic postati jedan od Kijinih najprodavanijih modela u Evropi. 3 benzinska i 1 dizel motor dolaze u kombinaciji sa ručnim menjačem što omogućava niske emisije štetnih gasova i skromnu potrošnju goriva.
Vožnja i upravljivost podešeni su za maksimalno pružanje užitka u vožnji sa upravljačem i oslanjanjem po evropskom ukusu. Stonikova karoserija napravljena je od naprednog čelika visoke čvrstoće i vozaču daje izvanrednu samouverenost, a svim putnicima vrhunsku udobnost. Kia Stonik je jedan od najpametnijih automobila u svom segmentu, sa dosta širokom ponudom tehnologije namenjene unapređenju upravljivosti, bezbednosti i udobnosti. Pametni raspored nudi prostranu kabinu i omogućava svestranost u smeštaju prtljaga. Proizvod koji je plod tesne saradnje kinog, evropskog i korejskog dizajnerskog centra proizvodit će se u fabrici u gradu Sohari u Južnoj Koreji. Automobil, kao i sve ostale nove Kije, standardno dolazi sa sedmogodišnjom fabričkom garancijom do 150.000 km, prve tri godine bez ograničenja kilometraže, koje važi za čitavo vozilo. Prodaja Stonika kod nas i širom Evrope počinje ovih dana i to u segmentu koji će u dolazećim godinama postati jedan od najvećih u Evropi.